Karić fondacija dodelila je zahvalnice učesnicima realizacije svečane ceremonije dodele nagrade braća Karić održane 6. novembra u Narodnom pozorištu. U ime osnivača Karić fondacije priznanje je uručila Milanka Karić, zahvaljujući na izuzetnom trudu i zalaganju pri realizaciji programa na sceni Nacionalnog teatra. Ona je istakla važnost negovanja prijateljstva i solidarnosti ovih ljudi koji su, kako je navela, na pravi način shvatili značaj nagrade braća Karić. Među počastvovanima da prime zahvalnice našli su se multiinstrumentalista Slobodan Trkulja, direktorka Happy Televizije Aleksandra Krstić, prvakinja opere Narodnog pozorišta Sanja Kerkez, dirigent opere Narodnog pozorišta Stefan Zekić, članica Beogradske filharmonije Iva Profaca, dok je u ime hora Jevrejske opštine braća Baruh zahvalnicu primila Branka Cvejić.